vidimo. Evo, sad će predsjednik da dođe. Već dobijaju ne samo da li republičku stipendiju, nego i neke druge značajnije stipendije, a svi imaju uslove da daju samo po jednu stipendiju, da ne mogu studenti da primaju više stipendije. Jovan Mjalković. Jovana Mladenović. Da je bilo toliko devojaka kad sam ja studirao ekonomiju, bilo bi nam lakše. Jovana Petrović. Ines Zorčić. To je sa medicinskom biologijom. Aleksandar Popović.